Za otprilike dva mjeseca Milica će upisati studije. Želi da studira društvene nauke, ali još nije definitivno odlučila gdje. Zanimaju me naravno i naše ponude koje nude naši fakulteti. Ali opet primamljivi su mi isto i stipendije u inostranstvu. Primamljiva mi je Njemačka i Austrija. Iako je prije 10 godina bilo malo prilika za one koji su željeli da visoko obrazovanje stiču van granica Crne Gore, sada ih ima puno, objašnjava profesorica na Fakultetu političkih nauka u Podgorici Olivera Komar. U inostranstvu se kaže može studirati na dva osnovna načina. Prvi način da se direktno upišete na neki univerzitet ili fakultet u inostranstvu i onda tražite stipendiju koliko niste mogućnosti da platite, što većina nas ipak nije. Drugi način je da upišete fakultet u Crnoj Gori, a onda aplicirate za neku stipendiju koja vam omogućava da provedete jedan određeni period u inostranstvu pola godine, godinu i da se onda vratite da diplomu dobijete ovdje kod nas. A informacije su u oba slučaja dostupne putem interneta. Preko njega se Ferida, nakon završenih osnovnih studija u Crnoj Gori, prije skoro 5 godina prijavila za postdiplomske studije na jednom od fakulteta u Ujedinjenom Kraljevstvu. Sajt koji je možda najbolji za to je topuniversities.com i tu se nalaze rang liste fakulteta po oblastima i mene su konkretno interesovale društvene nauke, međunarodni odnosi i ja sam tražila jedan od najboljih fakulteta u toj oblasti u Ujedinjenom Kraljevstvu i to je bio London School of Economics. Ja sam za stipendiju aplicirala preko Britanske ambasade, to je bila Chivning stipendija koju dodjeljuje vlada Ujedinjenog Kraljevstva. Internet je bio od velike pomoći i Milanu. Tokom osnovnih studija bio je na razmjeni, a sada je na masteru na Engleskom univerzitetu Warwick. Ja sam do svog fakulteta došao preko interneta, Erasmus Mundus Joint Masters. Podaci govore da svake godine sve više studenata dobija priliku da stiče znanje u inostranstvu. Stipendije je 2 puta koristila i profesorica Komar. Putem interneta je aplicirala za stipendiju Američke ambasade za saradnika u nastavi. Drugi je bio jedan program koji bih svima preporučila, to je Join EU. U pitanju je program za razmjenu studenata koji nudi na nivou Europske unije studentima iz regiona mogućnost da idu i da provedu određeni period ili u potpunosti dobiju diplomu u inostranstvu. Osim direktno preko sajta fakulteta koji vas interesuje, o većini stipendija za razmjenu, ali i za studiranje u potpunosti, možete se informisati na sajtu Univerziteta Crne Gore, koji ističe Komar ima dobro razvijenu međunarodnu saradnju. Informacije o tome šta je dostupno, šta je otvoreno za studente se redovno ažuriraju, tako da putem tog web sajta budući studenti ili naši aktualni studenti mogu da provjere kad je rok za neku stipendiju, koja su pravila, šta je potrebno prikupiti, onda da pogledaju recimo jako interesantno vidjeti statistiku u kojim oblastima se dobija više stipendija. Šta se i gdje nudi moguće je saznati i na mnogim drugim sajtovima. A na primjer Info Mladi ili na Mobiliši, to je crnogorski sajt mobiliše.me gdje imaju priliku da vide sve najnovije stipendije, najvažnije da se umreže sa studentima koji već studiraju inostranstvu. To je najbolje preko Crnogorske organizacije studenata u inostranstvu, OMSA. Studiranje u inostranstvu treba planirati makar godinu unaprijed jer procedura apliciranja traje dugo. Najvažnije je motivacijono pismo, da se u motivacijonom pismu izneš se zašto baš želi da studira na tom univerzitetu, zašto baš taj program i zašto je taj student koji aplicira baš pravi kandidat za taj program. Vrlo je važno da imaju dobre preporuke od svojih nastavnika, profesora. A preporuke o postdiplomskim studijama u Ujedinjenom Kraljevstvu i stipendijama koje se nude, svi koji žele mogu dobiti od Feride i njenih kolega koji su osnovali nevladinu organizaciju Mreža alumnista Ujedinjenog Kraljevstva u Crnoj Gori. Mi smo im kao contact point za sve informacije koje su im potrebne i na našem sajtu mogu pronaći sve stipendije za konkretno u ovom slučaju za Ujedinjeno Kraljevstvo. Čivnih stipendije se dodjeljuju 2 do 3 na nivou Crne Gore i mada sada će vjerovatno da se utrostručni fond, ta stipendija pokriva sve troškove. Iako je sav proces zahtjevan, vrijedno je truda. Meni je to bio life-changing experience. Sve ove informacije i korisni sajtovi bit će od pomoći Milici, koja će, ako ne ovu, neku drugu godinu studirati u inostranstvu. Možda pođem, upišem sad fakultet ovdje, negdje u Crnoj Gori, a onda nastavim drugu ili treću godinu u inostranstvu. A za drugare ima poruku. Surfujte pametno.